إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أهل الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أهل الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. U komentaru tri načela došli smo do drugog načela koje govori o spoznaji vjere Islama sa argumentima, sa dokazima. Prošli put smo uzeli, pošto Islam ima tri stepena, a to je Islam, Iman i Ihsan, prošli put smo obradili Islam, šta se podrazumijeva pod Islamom. Naravno, kompletna ovaj govor o tri ova stepena vjere Islama, znači Islama, Imana i Ihsana i njihovim šartovima i ruknovima, izgrađena na poznatom hadisu Džibrila. Hadis Džibrila, jedan od hadisa koji je uvršten u, koji ima neve vrsti u 42 hadisa na kojima vjera je izgrađena. Tako da u hadisu i šartovi koji su spomenuti, oni se na taj način obrađuju. Prošli put smo, znači, radili, spomenuli smo ruknove ili osnove Islama, to su oni pet stvari, pa smo između ostalog i govorili, misli se na dva šehadeta, namaz, post, zekat i hađ, pa smo govorili i o meseli jako bitnoj, o kojoj je malo komentatora tri načela govorilo, osim ovog šeha Saliha Usajmija, na koji se komentar vraćam, a to je da između ostalo što se pojasni ukratko šta se podrazumijeva pod šartovima ili osnovama Islama, Imana i tako dalje, i spomine se vrlo bitna stvar, koji je to minimalni nivo kadr, ono što mora imati jedan musliman da bi se tretirao muslimanom ili mu'minom. Pošto danas govorimo o stepenu imana, drugom stepenu koji je na većem stepenu od Islama, a rekli smo, znači, Islam u onoj uvriježenom poimanju, kako došlo u tekstu hadisa, to su vanjska djela, dok je iman unutrašnja djela. Govorit ćemo o tome, inšallah, kada pročitam ovaj uvod. I danas ćemo, inšallah, govoriti o jednoj vrlo bitnoj stvari, a to je koja na svakako ulazi sastavni dio komentara, po komentaru šeha Saliha Usajmija, a to je da pojasnimo šta je to minimum što bi trebao da vjeruje jedan vjernik da bi se mogao tretirati vjernikom. Pa da krenemo redom za lavu pomoć, kaže el mertebetu thanije el iman, znači govorimo o mertebama, stepenima vjere Islama. Kaže Vahuva iman, znači govori, pročitat ćemo tekst, pa ćemo onda ići na komentar. Kaže, vahuva bid'un wasab'une šu'be, kaže, iman ima 70 i nekoliko ogranaka. Fa'a'laha qawlu la ilaha illallah, najviši stepen ili ogranak su riječi la ilaha illallah, šahadet. Wa adnaha imatatul adha anit tariq, a kaže najniži nivo je otklanjanje zijeta neprijatnosti sa puta, ono što smeta ljudima na putu. Wal hayau shu'batun min al iman, i stid je ogranak imana. A onda nakon toga kaže autor šejh Muhammed ibn Wahhab, u arkanuha sittetun, ruknovi, temelji imana su šest stvari. U stvari to je ono što mi učimo u mektebima i što došlo u hadisu Džibrila. Kažem, tu'mine billahi wa malaketihi wa kutubihi wa rusulihi wa liomil ahir wa bil qaderi hajrihi wa šarrihi kulluhu minallah. Kaže, ruknovi su šest stvari, da vjeruješ u Allaha, meleke, njegove knjige, njegove poslanike, zadnji dan, to je sudnji dan, i kader u njegovo, i dobro i zlo, da je sve od Allaha.
Kaže وَدَلِيلُ عَلَى هَذِهِ الْأَرْكَانِ سِتَ قَوْلُهُ تَعَلَى. A dokaz, kaže, za ovih šest ruknova ili temelja imana su riječi uzvišenog لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ. U stvari, ovo je dio ajeta iz Bekare 177. ajet. Nije dobročinstvo da okrećete vaša lica prema istoku i zapadu, nego je dobročinstvo da vjerujete u Allaha, zadnji dan, meleke, knjigu, odnosno knjige, i vjerovjesnike. Spominuto je ovdje, znači u ovom ajetu je spominuto pet ruknova imana. S tim naravno da ajet počinje sa, govori o birru, dobročinstvu. A onda dokaz još naveo Muhammed al-Vahab, šejh Muhammed al-Vahab naveo dokaz i za šesti rukn imana, a to je kader. Kaže vodelilu kaderi kauluhu ta'ala, a dokaz za kader su riječi uzvišenog inna kulle šeji'in halaknahu bi kader. Mi smo sve stvorili sa kaderom, sa odredbom. Sve što je stvoreno, stvoreno je po odredbi, po kaderu. Da je bilo neki, da je bio neki kuranski ajet u kojem je došlo spomenuto sve šest ruknova, bilo bi ovdje spomenuto. Znači, uglavnom u šerijaskim tekstovima, mimo hadisa Džibrila, kada se govori o ruknovima imana, temeljima imana, uvijek se kader posebno spominje, znači nije spojen sa ostalih pet ruknova imana, s tim da je u hadisu Džibrila došlo pojašnjeno da je to sastavni dio imana. Da krenimo, idemo ovdje, sad da se vratimo na komentar, a to je da dolazi, znači, riječ iman, koja kod nas se prevodi sa vjerovanje. A mi ćemo da spomenuti definiciju, opću definiciju i specifičnu definiciju. Specifičnu definiciju, a to je ono što je spomenuto u hadisu Džibrila. A opća definicija imana ili vjerovanja, kaže iman ili vjerovanje, kaže huwa din alladhi bu'itha bihi nabiyyu. Kaže to je vjera sa kojom je poslat vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem. Naravno vidimo ovdje da definicija je slična onoj definiciji islama, općoj definiciji. Da su one stvari slične. Jer kad se, već smo o tome govorili u komentaru hadisa Džibrila, kada se na jednom mjestu spomeni ili iman ili islam, odnosi se na isto. A kada se zajedno spomenu i islam i iman, onda imaju različito značenje. O tome smo već govorili do sad. U naslovu kaže wa haqiqatuhu, kaže šejh Salih Usajmi, kaže suština imana, kaže et tasdiku džazim batinu zahiren billahi ta'abuden lehu bi šar'in munezzal ala Muhammedin sallallahu sallam ala maqami u šahdu muraqabe. Kaže iman je u stvari tasdiku džazim. Znači, tasdik znači potvrđivanje, potvrđivanje ili vjerovanje, kako od nas kažu, potvrđivanje, džazim znači bez ikakve dvojbe. Znači potpuno vjerovanje, batinen wa zahiren, i unutrašnjošću i vanjštinom. Billahi u Allaha, ta'abuden lehu bišar, obožavajući njega sa šerijatom al-munazzal ala Muhammed, koji je spuštan i objavljen ili objavljen Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. I to ala maqamil mušahedom wal muraqabe. I to, da kaže, na stepenu mušahede ili muraqabe. Mušahede znači kao da gledamo Allaha, kao da vidimo Allaha dželešanu, muraqabe, da smo svjesni da smo pod njegovom kontrolom, da se on prati i da sve vidi, sve zna šta radimo. To je ova, znači, duža definicija, odnosno suština imana. Iman je, znači, u osnovi, u arapskom jeziku, znači tasdik, potvrđivanje postojanja Allaha dželešanuhu, potvrđivanje da je objavio knjigu, potvrđivanje da je postao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To je iman. A ako se sjećate kad smo komentarisali hadis
hadis Džibrila, a to je drugi hadis u 42 neve hadisa, spominjali smo onu definiciju akidetsku po pitanju imana. Da je kod ehli sunne val džemade iman el qavnun va amelun. Ili druga definicija, nijetun qavnun va amelun. Da je iman u stvari da su i riječi i djela. Ili nijet riječi i djela. Shodno kako koji od učenjaka to govorio. Znači ovo sa akidijske strane. I tu su onda došli sa propustom murđije koje su djela izbacili iz imana. I govorili smo o toj temi detaljnije i ona se obrađuju u akidijskim knjigama. Znači ovo je ta opća definicija imana. A to znači u suštini je to vjera sa kojom je poslat Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I ovo po definiciji koju sam spomenuo malo prije, da je to čvrsto vjerovanje unutrašnjom i vanjštinom u Allaha, obožavajući njega sa šerijat koji objavio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, na stepenu kao da vidimo Allaha dž.š.anu ili da smo svjesni da on nas prati, da smo pod njegovom kontrolom, da se vidi i čuje. Znači, to je ta suština imana. A specifična definicija imana, ona koja je u praksi uglavnom se podrazumijeva na osnovu hadisa Džibrila, a to je da je iman i'tiqadatul batine, da su to uvjerenja, vjerovanja unutrašnja, koja su u srcu. Za razliku od islama, to su djela koje se ispoljavaju sa udovima tijela. Znači, ovdje iman, definicija imana, znači da to su uvjerenja unutrašnja, srčana uvjerenja. I to je ono što ćemo imati, ovo što komentaršimo. Ovo što je spomenuto, vjerovanje u Allaha, u meleke, u knjige, u poslanike, u sudnji dan i kader, to je sve vjerovanje u srcu. To nisu djela. Jedino možemo reći djela srca, ali nisu, znači, djela tijela, postupci, radnje. A ovo je u stvari definicija, ova druga specifična, ona se podrazumijeva onda kada kaže ida kurinel imanu bil islam wal ihsan, kada se na jednom mjestu spominu islam i iman, onda se pod imanom misli unutrašnja djela, to su uvjerenja srca, a pod islamom misli vanjska djela, odnosno radnje i postupci, ono naravno što je naređeno da se radi, po tim se misli. Zanimljivo ovdje da je Muhammed al-Vehab spomenuo da je iman definisao ovdje, on nije spomenuo definiciju ovu klasičnu koju je ovdje spomenuo šejh Salih Usajmi, nego spomenuo definiciju koja je došla u tekstu hadisa. Odnosno, preskočio definiciju, nego samo pojasnio kako je došlo u hadisu, da je iman u stvari, da on ima svoje ogranke i kroz te ogranke u stvari mi razumijemo šta je iman. I na osnovu te definicije vidimo da ulaze djela, radnja, postupci, da ulaze u iman. I da ulazi ono što u srcu. Jedno i drugo potpada pod poimanje imana. Pa on kaže, znači, iman je, odnosno, iman ima 70 i nekoliko ogranaka, a u stvari tekst hadisa je preciznije. Tekst hadisa mutefakun alejhije vol imanu bid'un vasitune šu'be. Kaže, iman je 60 i nekoliko ogranaka. A'laha qawlu la ilaha illallah. Najveći ogranak, najbitniji osnovni ogranak su riječi la ilaha illallah. Nema božanstva koje zaslužuje s pravom da bude obožavano osim Allaha dželešanu. Wa adnaha imatatu ladani tariq, najniži nivo imana, otklanjanje neprijatnosti puta, znači sa ciljem dobročinstva, približavanja Allaha dželešanu, da činiš, da otklanjaš ono što smeta ljudima po putu, i time se hoćeš da približiš Allahu dželešanu, i to od imana. Wal hayau šubetul iman, kako došlo u hadisu nastavku, kaže i stid je ogranak imana. Ovo je došlo u dva sahiha. S tim da ovaj isti hadis došao u različitim rivajetima u dva sahiha. Kod imama Buharije došao rivajet da ima 60 i nekoliko ogranaka. Bide ono vasitune šobe. Kod imama Muslima je došlo da iman ima bide on vasebune šobe, da ima 70 i nekoliko ogranaka. Pa se naravno ovdje postavlja pitanje koji je od stvari ispravno, jel? Nije mala razlika 70, neko 60 i neko. Šta je ispravno u dvoga ili jedno i drugo ispravno?
Šejh Salih Usajmi kaže da je, da, da je tekst hadisa koji je najvjerodostojniji, najispravniji, ili kao kažemo hadisu mahfuz, čiji je rivajet najispravniji sa strane kako je došao. Kaže Lafzu Buhari da je iman bid'un va situne šube. Znači da je ovo najvjerodostojniji, najbliži ispravno. Iman ima 60 i nekoliko ogranaka. S tim da naravno imaju tumačenje drugog učenjaka da ovdje se pod ovim brojem da iman ima 60 nekoliko ogranaka ili 70 nekoliko ogranaka, da nije cilj ovdje broj, nego da je riječ da iman, da iman ima mnogo ogranaka. Inače u arapskom jeziku ima taj način izražavanja kad se za nešto hoće reći da, je, da ima velik broj, neodređen broj, da se kaže 70, 60 ili neki drugi broj, iz čega se razumije da u stvari da je, da je to velik broj. Kao što su u kuranskom ajetu in testagfir lehum sab'ine merrat lehu, kad bi ti njemu činio istighfar 70 puta la yaghfir lahu, Allah šta neće njemu oprostiti, misli se munafiku. Pominje 70 puta, pa kaže poslanik ja ću kaže više od 70 puta. Ali cilj ovdje stvar nije, nije, ne misli se ovdje na bukvalno 70, znači mnogo puta kad bi činio istighfar Allah džanu njemu ne bi, ne bi oprostio munafiku. Uglavnom, znači ima i to tumačenje da se ne misli bukvalno, doslovno po tim brojem. A ako uzmemo da se misli, znači ispravniji, najispravniji rivajet ovo 60 i nekoliko ogranaka. A ako je bitna tu preciznost u broju, onda ne bi došla u tekstu 60 i nekoliko, bilo bi tačno rečeno 60, bidon znači od 3 do 10. Znači ima, ispravni ima 60, od 63 do 70 ogranaka. Da je bio cilj, da je ciljana tačna preciznost, došlo bi tačno bi rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači iman ima 67 ogranaka, toliko i nema niše ni manje. Nego je ovdje htjelo se reći da ima, da ima više ogranaka. Po tom stavu učenjaka koji to kažu da nije ibret u tom tačno broju koje je spomenut, nego je riječ o mnoštvu ogranaka. Dobro, a inače na osnovu ovog hadisa i Bejhek je napisao poznatu knjigu Šu'abul iman, ogranci imana, koju izgradio i na u njoj naveo hadise, izgradio je baš na ovom hadisu. Znači, tema knjige ovo što je došlo u ovom hadisu. Dobro. Šta znači ogranci imana? Kaže šejh Salih Usajmi, kaže Hisaluhu vajzauhu džami'a. Kaže, to znači, znači karakteristike imana ili dijelovi imana, univerzalni. To se podrazumijeva pod ograncima imana. Kako univerzalni? Pa znači imamo, kaže, od tih dijelova imamo, imamo oni imana, oni koji su, koji se zasnivaju na riječima, znači izgovoru riječi. Misli se ovdje naravno dobri dijelima. Imamo vrste imana koje zasnivaju na postupcima, na radnjama, koji su propisani naravno. Imamo treću vrstu, a to je srčani, srčani radnje, srčani, srčano ispoljavanje vjere. I sve to troje spomenuto baš u tekstu hadisa. Iman na riječima su riječi la ilaha illallah, koji najviši vid imana. Iman dijelima, to je imatetu ledan tarik, jedan vid, otklanjanje neprijatnosti sa puta. Ono što, što je zijeti, što smeta ljudima po putu. A to, su, to, je, to je radnja udojma tijela. Radi se tijelo, znači, taj, to dobro djelo. I treća stvar, haja, stid, stid se vraća na onome što, što je u srcu. To je srčani, srčani vid imana. Tako da imamo, znači, u ovom hadisu spomenuto sve tri verzije, sve tri oblika imana koji imamo u praksi, a i ostala dobra djela se uglavnom svrstavaju u tri ova, tri ova oblika. Dobro. Ovdje malo prije sve spomenuli da u Kur'anu nije spomenuto, u hadisu je došlo da su šest imanski, imanski ruknova, u jednom hadisu, kao što je hadis Džibrila, spomenuto je na jednom mjestu da, da je sve šest ruknova ovo što, što je došlo ovdje u tekstu, tri načela, gdje je u stvari spominje se šesti kader, da je, da je on šesti po redu. Dok u kuranskim ajetima nije nigdje došlo više od pet ruknova imana. Od pet ruknova imana. A onda se postavlja pitanje zašto? Zašto nije došlo u Kur'anu to pojašnjeno? Ima li to neko, neki odgovor na to? Jedan od odgovora koji navodi ovdje
šejh Salih Osajmije to da je izvojen govor o kaderu kuranski majete zbog njegove bitnosti. Ta zimeni šeni, da se upozori i naznači njegova važnost i bitnost. A mi znamo, ako se sjećate, kad smo govorili u hadisu Džibrila, da je povod prenošenja tog hadisa bio u stvari ono što su došla skupina, ali dvojica iz Horasana, da pita Abdullaha ibn Omera za skupinu koja se pojavila kod njih u Horasanu, koji su rekli nema kadera, odnosno kako kaže el umuru unuf ili emru unuf, stvari se dešavaju same o sebe, nisu određene. Pa je onda Abdullah ibn Omer spomenuo taj hadis Džibrila da bi i naglasio, znači prenosio svoga oca, naglasio u stvari da onaj ko ne vjeruje u kader, da, Allah, da je on čist od njega, da se odriče njega i da mu Allah neće primiti ništa od njegovih djela. Što znači sam tekst hadisa, razlog bilježenja, navođenja tog teksta hadisa u ovom lancu prenoslaca je došao baš zbog govora o kaderu, zbog njegove važnosti, zbog njegove bitnosti. Naravno, sad pazite, uglavnom ove akideske knjige kod nas, kod Ešarija, Maturidija, Ehl Sunneta i kod drugih sekti, uglavnom se one koje nisu daleko zalutale, odšto dalalet, uglavnom se slažu sa ovim nekim osnovnim stvarima, poimanjima koje je došlo ovdje u ruknovima imana. Vjerovanju Allaha, šta se po tim podrazumijeva, meleka, knjiga, poslanika koji su slati sudnjeg dana i tako dalje, kadera. U globalu se oko većine stvari slažu, osim vezano za neke stvari za kader. Zašto se Šarija Maturidije slažu sa Ehlom Sunneta Džemaa po ovom pitanju? Iz razloga što oni smatraju stvari vjerovanju u Allaha, osim jedino što ima problem kod tumačenja la ilaha illa Allah, znači vjerovanje Allaha u meleke, u knjige, u poslanike i sudnji dan, to je došlo u šerijetskim tekstovima i tu nema prostora za razum. Tu razum ili prihvata ili ne prihvata. A pošto mi vjerujemo Allah Džemaa, vjerujemo da je Kur'an od Allah Džemaa, da je sunnet izvor šerijata, mi vjerujemo po tom pitanju što je došlo kao prihvatamo. A tamo gdje može ući udio razuma, tu Ešarije Maturidije imaju te kiksove gdje se razilaze sa Ehlu Sunne vel Džemaa. Tako da vas ne iznenada to da neko kaže kako ta priča je Ešarije Maturidije da ima nešto sporno kod njih. Mi smo učili u Mektebu džamijama akidu, ovo isto ovdje što pišete, vjerujemo Allaha, meleke, knjige, poslanike, sudnji dan i kaderi, to je to, jel? U čemu se razgleda. Duga je to priča u čemu se razgleda. Znači, ovim stvarima se razgleda zato što Šarija Maturidije stvari, ono što se dešava na sudnjem danu i tako dalje, što se dešava, oni kažu to se prihvata zato što je to došlo, izvor koji je došao, to je u šarijetu. Znači, i šarijetski tekst u Kur'anu su neta. Dobro. Ali ovdje, znači, tako da ovdje nema potrebe sada mi idemo detaljno klasično što se spominje u knjigama. Vjerovanju Allaha, šta se misli po tim u meleke, koje vrste meleke imam, ko su meleci, šta su meleci i tako dalje, koja vrsta stvorenja, knjige, koje su knjige slate, koliko slate, koliko bilo poslanika, odnosno koje knjige su poznato nama što je prešeno da su bile knjige koje su objavljene, nebeske knjige, takozvane i tako dalje. Također poslanici, koliko je bilo poslanika, koliko je bilo vjerovjesnika i tako dalje, sunji dan, šta se dešava na sunjem danu, ili detalje oko kadera, kako se on podvrđuje, na koji način, tako dalje. Znači, nećemo to klasično spomenuti, obrađivati, jer se to uglavnom detaljnije izučava u nekim drugim akideskim knjigama, poput Akide Vasitije ili Tahavijske akide, gdje se detaljnije izučava ova oblast. A ovdje je bitno, znači, da znamo da su ove stvari zasnovane na argumentima Kur'ana i Sunneta i da oko njih nema razilaženja, odnosno bez njih nema vjere, nema imana. Zato smo večeras naslovili predavanje, znači riječ je inače o imanu, naslovili smo predavanje vjerovanje bez kojeg nema islama. Odnosno, ja ću sada spomenuti ovdje što je naveo šejh Salih Usajmi, koji je to minimum koji neko treba da vjeruje, šta treba da vjeruje od ovih šest imanskih ruknova, šta treba da vjeruje minimum da bi se on tretirao da je vjernik.
A to je jako zanimljiva, jako bitna tema, pogotovo ovaj, nakon pojave i sa pojavom tekfira. A zanimljivo je ovdje i to, ovaj, ovdje se postavlja zanimljivo pitanje, da bi se nekom potvrdio islam i iman, znači iman, da bi bio vjernik, to su ovi šest ruknova, jel tako? Vjerovanje u Allaha, meleke, knjige, poslanike, sunni dan i kader. Gdje je ovdje ono što dolazi, ono što kažu asl, dina i tako dalje, što dolazi sa strane od onih koji, koji pretjeruju tekfiru. Gdje je ovdje asl dina, koji je asl dina, ono vjerovanje u Allaha i kufru, tako da došlo u kuranskim ajetima. Gdje je to spomenuto ovdje u hadisu? Nije ovdje spomenuto da bi neko bio vjernik, mora imati kufr u taguta i iman u Allaha, kako došlo u kuranskom ajetu. To nije došlo u hadisu. Tako učenjaci tumače osnove vjerovanja. Dok recimo ovi koji pretjeruju tekfirom kaže da bi nekom potvrdio islam, šta kaže, mora imati ova dva asla. Većina muslimana po njima imaju vjerovanju Allaha, a falim kufru taguta. Kojeg taguta? Ono kojeg su on sebi umislili. Jer pogrešno tumači to pitanje. Govorili smo na drugim predanjima o tome, odakle njima dolazi taj problem, gdje su oni kiksali i odakle im prilazi taj, taj problem što, što upadaju u, u to da, ovaj, da, im, da imaju, možemo reći komu, neke šube vesese oko toga, oko poimanja tih osnovnih stvari akidijski, jel? Da ne skrećem s time, uglavnom da se vratimo ovdje, znači pojasnit ćemo sad, znači za razliku od onog tumačenja asludina, jedan asludina, drugi i tako dalje, pojasnit ćemo sad ovdje što došlo na osnovu hadisa i kako su učenjaci ehlu sunneta pojasnili šta je minimum što mora da posjeduje jedan musliman od vjerovanja da ima kod sebe da bi se tretirao, onda je vjernik. A od tih stvari, ne, znači, ovaj, od tih stvari ovdje ulazi ovo vjerovanje u Allaha, ovaj, šta se podrazumijeva pod tim vjerovanjem, a zanimljivo da ovdje nećemo spominjati to što se naziva kufru, taguta i tako dalje. Iako je to tačno, to se podrazumijeva, međutim, onaj ko izgovori la ilaha illallah, učinio, to smo ovaj, govorili u drugim predavanjima, ko izgovori la ilaha illallah, učinio u jednoj kufru, taguta. La ilaha, nema božanstva koji zaslužuje se obožava, osim Allah dželešan, baš time čini kufru taguta, nema božanstva, nema božanstva, nema, nema taguta koji, sve što se obožava mimo Allah dželešan, to su taguti. Znači, automatski time učinio si kufr u taguta. Dobro, da ne skrenimo s time. Znači, sad ćemo govoriti o tom zanimljivom, zanimljivom pitanju. Kao što kaže ovdje šejh, kaže, hadi mesela me ađelale tiha kalle men junebihu alaiha. Kaže, ova mesela, ovo pitanje, šta je to minimum što treba neko vjerovati da bi se tretirao mu'minom. Kaže, iako ona toliko bitna i, i velika, znači, i trebalo bi je poznavati i znati, kaže, vrlo malo je učenih ljudi koji su upozorili, govorili o toj temi. Znači, o usulul iman, osnovama imana bez kojih ne može biti musliman. Pa ćemo to spomenuti. Ićemo redom, znači. Ovdje je došlo, znači, prvi rukun imana, a to je el imanu bila, amen tu bila, kako nam kažu, kao došlo u hadisu. Znači, iman bila, vjerovanje u Allaha. Šta je tu minimum? Da bi nekom se prihvatio ovaj rukn. Minimum je, kaže šejh ovdje, kaže el imanu bi vudžudihi rabben ma'buden, vjerovanje da Allah postoji. Rabben kao gospodar, ma'bud kao onaj koga obožavaju. Lehul esmaul husna, on ima lijepa imena, wasifat, wasifatul ula, ima uzvišena svojstva, atribute. Mutenezihan anil ujubi wa naqais. I on je čist od mahana i nedostatak. On je savršen, drugim riječima. Znači, to je minimum što mora neko vjerovati. Znači, da vjeruje da Allah Žešanu postoji, da je on gospodar, da je on božanstvo koje se obožava, kome se čini ibadeti, ima lijepa imena, uzvišena svojstva, ne mora znati detalje uopšte toga, koja su to imena, koja su to svojstva, samo da zna da imaju. I da je čisto odmahan nedostatak, savršen. To je dovoljno da se potvrdio neko da, da ima ispravan iman, u početku naravno. Da ne ponavljam. Znači, to je ono što je minimum. Čime se potvrđuje da je neko ispunio ovaj šart. Sljedeći. Vjerovanje u melek. Šta je važib? Muđzi. Koji je dovoljan da bi neko se ubrajao u muslimane da vjeruje po pitanju meleka. Kaže, to je vjerovanje. Iman,
بأنهم عباد مكرمون من خلق الله. Kaže, vjerovanje da su oni Allahovi, roba Allahova, stvorenja počašćena. Znači, stvorenja koje je Allah ono počastio. وَنَّ مِنْهُمْ مَنْ يَنْزِلُ بِلْوَحِي. Među njima ima neko ko silazi sa objavom, a to je Džibril anđeo. Ne mora znat ko je. عَلَى الْأَنْبِيَا بِأَمْرِ اللَّهِ. Koji silazi sa objavom, sa vahjom, vjerovjesnicima, sa Allahovim naredbama, odredbama, knjigama, objavama i tako dalje. Znači, to je dovoljno da vjeruje. Znači, da zna da su to Allahova stvorenja. To su Allahova stvorenja koja su, naravno, koja su njemu pokorna i ne može biti melek, a da je nepokoran Allahu Dželešanu. Znači, to su Allahova stvorenja, pokorna Allahu Dželešanu. Jedan od njih, neki od njih ili jedan od njih silazi sa, sa vahijom, sa objavom, vjerovjesnicima, dostavlja ono što Allah Dželešanu želi da dostavi stvorenjima, ljudima i džinima. To je dovoljno da vjeruje, da ispuni svoje vjerovanje u meleke. Znači, ne mora znati detalje oko toga. Vrste meleka, čime su zaduženi, šerijatske tekstove koje govori o melecima, ništa od toga ne mora znati. Samo je dovoljno da vjeruje da su to Allahova stvorenja koje on stvorio, zadužen za određen stvar, normalno, koje Allah Dželešanu zadužio. Jedan od njih dostavlja objavu vjerovjesnicima o onom što Allah Dželešanu dostavi džinima i ljudima. Treća stvar, vjerovanje u knjige, kutub. Šta je minimum bez kog ne može osoba biti vjernik, a mora biti uvjeren u to. Kaže, iman bi enne Allahe enzele ala men ša'e mine rusul kutuben. Hije kelamuhu. Kaže, to je vjerovanje da Allah Dželešanu da je objavio kome je htio od svojih poslanika knjige, a te knjige su njegov govor. Objavio te knjige da bi oni vladali među ljudima i presuđivali među ljudima u onom u čemu su se razišli. U anahum džemijan mensuhatun bil Kur'an. I sve te knjige nebeske prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem su derogirane sa Kur'anom. Ne radi se po njima više. Radilo se do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer on poslat svim i džinima i ljudima na zemlju. I to je specifična karakteristika vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači, mora da vjeruje, što se tiče, znači, vjerovanja u knjige, da vjeruje, znači, da Allah Dželešanu javljuje kome hoće od svojih poslanika knjige koje u stvari predstavlja njegov govor, da bi oni vladali, presuđivali ljudima ono čemu se razilaze, a sve te knjige su derogirane sa Kur'anom. Je li ispravno vjerovanje koje osoba vjeruje da od Allah Dželešanu objavljeno i Tevrat, i Inđil, i Suhuf Ibrahima, i Kur'an. I da on vjeruje da je po svemu tome dozvoljno danas raditi slijed. Je li mu ispravan, ili može biti vjernik? To je kufr. Ako on smatra da Židu mogu raditi po ono što njima objavljeno, kršćan po ono što njima objavljeno i da živi po tome, a nama muslimanima ovo, i oni, njima njihova vjera, nama naša vjera, sve od Boga, sve s nebesa, sve isto se poziva, vjerujemo u jednog Boga, vjerujemo u ahiret i oni vjeruju polagan računa, to je to u PDK, kaže, nema tu velike razlike, svi su vjernici, svi su na istom, to je kufr. To je kufr, mora vjerovati da je Kur'an derogirao sve ovo. Četvrta stvar koja je došla, četvrti ruk, a to je vjerovanje u poslanike. Šta je minimum što mora se vjerovati? El imanu bi enne Allahe ersele ile nasi rusulen. Kaže, vjerovanje da Allah Dželešanu poslao ljudima poslanike. Minhum. Od koga? Od ljudi. Je li bilo među džinima poslanika?
ima razilaženje kod toga. Znači, vjerovanje, minimum je da vjeruje da Allah Dželešanuhu je slao ljudima poslanike od njih sami. Li'amuruhum bi ibadatillah. Da i naređuju da čini ibadet Allah Dželešanuhu, da robuju, da obožavaju samo Allah Dželešanuhu. Wa anna khatamahum huwa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I da je pečat poslanstva, poslanika i vjerovjesnika Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, to je minimum što mora vjerovati. Što znači, prije Muhameda sam sam bili su poslanici, ne mora znati koji su. Ne mora znati, znači, prije toga, ono, prethodno, knjige, ne mora znati koji su knjige uopšte. Osim za zadnju, što mora znati da je dogirala te prethodne. Ne mora znati kome su slate, koji su bili poslanici. I sad ovdje, ne mora znati uopšte koji su poslanici. Ali, ali mora znati, znači, da su postojali, da je Allah Dželešanu slao ljudima, da su od ljudi, da su svi naređivali, pozivali u tevhid i da je pečat svima njima da je, da je, znači, završetak došao sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje ako opet može napraviti grešku koju? Da smatra da nakon Muhammeda može neko doći i biti poslanik vjerovjesnik. A to se desilo i dešavat će do sudnjeg dana. Da će se pojavljivati u umetu Muhammeda. Kad kažem umet Muhammeda, ne mora znači da oni koji su muslimani, nego onima kome je poslan, a svima je poslan na zemaljskoj kugli, da se poljivati neko ko će tvrditi da, da mu se objavljuje. I to se dosta desilo i dešavalo. Čak i u nas, u Bosni se dešavalo. I čak od žena. Iako Allah šana glasio u kuranski ajeta, u nekog kuranski ajeta, da su vjerovijest, da poslanici bivaju od muškaraca. I smatraju i tvrde da su oni vjerovjesnici nakon Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Među njima su recimo poznati Ahmedije, Mirza Gulam, Ahmedije koji se pojavili u Indiji. I oni tvrdio da je on vjerovjesnik, da se njemu objavljuje, derogiraju neke stvari iz Korana. I zato ostala islamska, muslimanska zajednica u umetu tekfiri njih. Čak i naša islamska zajednica tekfiri njih. Ahmedije. S time, jer su prekršili ovaj, znači ovo je prva stvar, mimo ostalih stvari. Znači, ovo je vrlo bitna stvar, znači, ovo zadnje, znači, da budeš ubijeđen da je pečat vjerovjesnika Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ko nakon njega ustvrdi da mu se objavljuje da je vjerovjesnik ili poslanik, prvo što on kezab, lažljivac i kafir, i onaj ko povjeruje u njeg ili sumnja, i to je kufr koji izvodi islama. Ali bitno ovdje znači da ne mora znati detalje toga uopšte. Osim za Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Znači ne mora znati koji su to poslanici. Mora znati da su slati, da pozivaju tevhid, da pozivaju obožavanje Allaha dželešanuhu. Naravno, kako ovdje kažemo, tevhid, ne mora znati tu baš riječ. Kod nas ljudi budu uvjeri, živi uvjeri, nikad niču za tevhid, osim oni tevhide, ono učenje. Tevhide. Ali bitno da zna da treba da se ibadeti dobra djela radi Allaha dželešanuhu. I da je Muhammed zadnji vjerovjesnik, poslanik. Dobro. Šta je minimum toga što se mora vjerovati od petog rukna imana? Vjerovanje u zadnji dan, odnosno sudnji dan. Kaže el imanu bil ba'thi. Vjerovanje da će biti proživljenje, da će biti proživljeni ljudi i džini. Znači, tog dana, takozvani sudnji dan, zadnji dan, kijamet. Zašto će biti proživljeni? Li muđazatil halk. Da bi bilo obračunalo. Šta su radila stvorenja? Nagrađeni neki, neki će biti nagrađeni, neki kažnjeni. Femen ahsene felehu dohusna, ko bude radio dobra djela i zaslužit će dobro, a to je džennet. Omen esae felehu ma amila. Ako bude radio loša djela, on se ne bude povjerio i zanegirao, kaže da dobit će ono što je zaslužio, a to u stvari da će biti završetak u vatri, u džehennem. Znači, to je minimum što treba da vjeruje. Znači, ovdje nema detalja, ovo ćeš, da mora znači sirat, ne sirat,
koliko je tanak sirat, i, ovaj, šta će biti se dešavati, vaganja dijela, nevaga, i tako dalje, znači ti detalji uopšte, haudi, tome slično, sve što spominje, da uopšte, znači, u te stvari ne mora poznavati. Znači, ne mora biti pod minimum i da zna, znači, da je sudnji dan, u stvari dan, u kojoj će biti proživljeni ljudi, čak ne mora znati detalje toga, kako će biti proživljeni, s tijelom, sa dušom, ovako, onako, koje će veličine biti, kojeg izgleda, ništa tako da. Znači, sudnji dan, tada će biti, znači, biti ovaj, obračunata djela, ko bude radio dobra djela, radio, po viru bude radio djela, uče u dženet, ko bude radio loša djela, odnosno kufr čini, tako uče, završi u džehennemu, i to je to. Zadnji, šesti rukun imana, a to je vjerovanje u kader. Šta je minimum od tog? Minimum od vjerovanja u kader je da vjeruje en Allaha qaddara kulla shay'in min khayri wa sharri, Allah šanu odredio sve od što se dešava i od dobra i od zla. Ezelen, od davno, znači 50.000 prije što stvorio, 50.000 godina prije što stvorio nebesa i zemlju. Wala yakunu shay'in illa bi mashiyati. Ništa se ne dešava osim sa Allahom voljom. Wa khalqihi, i njegovim stvaranjem. Znači, ništa ne biva bez njegove volje. Znači, Allah Žešanu odredio i zlo i dobro što dešava, to sve od Allah Žešanu. I ništa dešava mimo njegove volje i sve što, znači, sve to, svi su njegova stvorenja. To mora vjerovati. To je ono što kod nas kaže, kader određeno, šta će biti. Sudbina, drugim riječima. Znači, ništa presije, ne mora detalje, uopće ona četiri stepena ne mora znati. Ilm, znanje, da Allah Žešanu zna sve šta će desiti. Kitabe, zapisao šta će se desiti. Mešijet, da se rešava po njegovoj volji. Ovdje ima mešijet po njegovoj volji, to mora vjerovati. Ima halk, da su sve Allahova stvorenja, da sve ono što se rešava, to je Allah stvorio. To ima. Znači, to je ono dvoje. Ako se negira, izlazi iz islama. A ovo gore, znanje, kitabe i tako dalje, oko toga određene sekte imaju prekršaja. I zbog toga ne izlazi iz islama. Dobro. Znači, ovo je minimum koji mora znati vezano za kader. Nema detalja tu uopšte. Vjeruju da je Allah šanu odredio i gotovo. Da je sve određeno, dobro i zlo. Naravno, ovdje možemo spomenuti detalje toga ako nešto od ovoga fali i tako dalje. E sad ovdje podučujem jednu vrlo bitnu stvar, a to je ako neko kaže, pa dobro, gdje je ovdje? Znači, gdje je ovdje neko vjeruje, negira, kaže, ja ne vjerujem da postoji džin, šeitan. Ili čini time kufr. Ne vjeruje, nije ovdje spomenuto, ne vjeruje, nije nikad čuo negiram za haud na sunnjem danu. Izvora će biti, kelfa, ništa kada to rada. Ako to negira, ti imamo činio kufr. Kažem, ako ne zna za te stvari, ovo je minimum da postoji musliman. Ovo je ibtidajen, osnova da bio musliman. Poslije toga, što god sazna, a došlo u Kur'anu sunnetu, iđma učenjaka na tome, to mora vjerovati. I ako to zanegira, a uspostavimo se dokaz, donese iz Kur'ana sunnet, da to ima, nakon toga strava, s time može otići u kufr. To je vrlo bitna stvar. Znači, za početak, ovo je minimum što mora imati. A poslije toga, što saznava stvari, znači, došlo u Kur'anu sunnetu, i na tome iđma učenjaka da je to od vjere, ako to zanegira, može izaći iz islama. Dobro. Što znači da je to znanje koje vađi, postaje njemu da vjeruje nakon što mu bude dostavljeno. A ovo je minimum početku. Dobro. Mi ćemo nastaviti dalje, vrijeme je isteklo, pa ćemo nastaviti dalje sa našim predavanjima koja su predviđena. Molim Allah Dželešanuhu da ovo bude, da bude dokaz za nas, da poveća fiku vjeri i da nas okupi svome džendu Firdevs kao što okupio večeras ovdje.